الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nastavljamo sa našom rubrikom pitanje i odgovor. Sljedeće pitanje nam dolazi iz Norveške i brat pita. Assalamu alaikum, pitanje je u vezi kunut dove na vitr namazu. Kada sam bio na vašem druženju, decembru 2014. godine, jedan od naših daja, on ovdje spominje i ime daje, ja neću navesti njegovo ime, je odgovorio na pitanje u vezi vitr namaza i koliko rekata da se klanja. Međutim, u isto vrijeme je spomenuo da je pogrešno shvatanje da se na vitr namazu uči kunut dova. Spomenuo je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kunut dovu učio samo jedan mjesec i to je bilo zbog nekih velikih iskušenja. Međutim, čitajući knjigu, i on ovdje spominje jednog opet od naših daja, kojeg ja ovdje neću spomenuti, piše da se kunut dova treba učiti i da je to bila praksa ashaba i jedino razilaženje je bilo da li se uči prije rukua ili poslije rukua. Kako da se postavim prema ovome i koji od daja je u pravu? Allah vas nagradio. Dakle, ne radi se ovdje samo o razilaženju dvojice daja koje si ti, dragi moj brate, pomenuo ovdje u svom pitanju. Radi se o razilaženju mnogo većih učenjaka, čak i imama mezheba. Naime, kada se radi o pitanju učenja kunut dove na vitr namazu, učenjaci mezheba su se razišli na nekoliko stavova. Stav imama Ebu Hanife i učenjaka Hanefijske pravne škole jeste da se kunut dova uči na vitr namazu tokom cijele godine. Međutim, stav imama Šafije i učenjaka koji su sljedbenici šafijskog mezheba jeste da se kunut dova na vitr namazu uči samo u drugoj polovini Ramazana. Jedan mali dio učenjaka šafijskog mezheba, jedan mali dio učenjaka Hanbelija, smatraju da se kunut dova na vitr namazu može učiti tokom cijelog Ramazana. Ja bih ti savjetovao da se prema ovome postaviš kao što se postavio i imam Ahmed ibn Hanbel, kada je upitan od imama Ebu Davuda. Dakle, imam Ebu Davud je bio jedan od učenika imama Ahmeda i napisao je knjigu pitanja koja su postavljena imama Ahmedu. Dakle, imam Ebu Davud je postavljao pitanja imamu Ahmedu ibn Hanbelu, a zatim bi bilježio i njegove odgovore i tako je nastala i ova knjiga. I upitao ga je baš o ovoj situaciji, kako bi se on postavio prema ovom pitanju, pa je imam Ahmed ibn Hanbel odgovorio. Dakle, kada bi ja učio, kada bi ja imamio, ja bih učio kunut dovu samo u drugoj polovini Ramazana na vitr namazu. Ali ako bih se našao u situaciji da klanjam za imamom koji klanja vitr sa kunut dovom i u toku Ramazana, dakle cijelog Ramazana, ja bih klanjao za njime i učio bih dovu za njime. Ovo ne spada u
pokuđenu vrstu razilaženja kod učenjaka. Ovo je vrsta razilaženja koja je nastala zbog shvatanja hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni koji smatraju da se vitr treba klanjati tokom cijele godine uz kunut, dovu, su shvatili hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem na način da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to činio i preporučio da se čini tokom cijele godine. Dok je imam Šafija shvatio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio to samo u drugoj polovini Ramazana i ostavio tako da se uči. Ovo razilaženje je bilo poznato i ovakva vrsta razilaženja su bila poznata i za vrijeme ashaba, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao skupini ashaba koja se uputila prema jevrejskom plemenu, pohod na jevrejsko pleme Benu Kurejda, pa im je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nećemo klanjati ikindiju sve dok ne dođemo kod njih. Međutim, oni su bili na pola puta kada je akšom se primakao i kada je ikindija trebala da se obavi, jer je vrijeme ikindije trebalo da se završi, pa je jedna grupa ashaba shvatila poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nikako neće trebati i nikako ne smiju klanjati osim kada dođu u to pleme Benu Kurejda, pa makar to bilo i nakon isteka ikindijskog vremena, dok su drugi shvatili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to rekao kako bi požurio ashabe, dakle da stignu u pleme Benu Kurejda prije isteka ikindijskog vakta. Pola njih je klanjalo ikindiju, tada pola njih je sačekalo i klanjalo je ikindiju nakon isteka ikindijskog vremena, nakon što su došli u Benu Kurejda, onda su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta da rade, na koji način da se postavi, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i ovi su u pravu i ovi su u pravu, jer su se jedni i drugi oslanili na hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da koji god stav da uzmeš po ovom pitanju nećeš pogriješiti i obojica daija su u pravu, jer su obojica daija oslonili se na tekstove poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahu Allah.